Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg provocira novu raketnu krizu i igra se sa vatrom, nazivajući nepouzdanom rusku inicijativu o uvođenju moratorijuma na razmeštanje raketa srednjeg i malog dometa u Evropi, izjavio je predsjednik Komiteta za međunarodne poslove Državne dume Rusije Leonid Slutski. Prema njegovim rečima, izjava šefa NATO-a je očigledno usmerena na povećanje tenzija i nipošto ne pokazuje spremnost na dijalog. Takav stav bi mogao da izazove novu raketnu krizu na našem zajedničkom evropskom kontinentu, istakao je Slutski. Ruski poslanik je podsjetio da je Moskva iz dobre volje još 2019. preuzela obaveze za implementaciju takvog moratorijuma odmah nakon prekida sporazuma o likvidaciji raketa srednjeg i malog dometa. Beskrajni pokušaj i prebacivanje odgovornosti na Rusiju za raskid sporazuma samo pogoršavaju situaciju i ne doprinose razvoju konstruktivnih rešenja. Ne treba se igrati vatrom, danas je opšti kontekst daleko od najpovoljnijeg sa stanovišta kontrole naoružanja, kao i očuvanja strateške stabilnosti i bezbednosti u svetu, istakao je Slutski. Stoltenberg je tokom konferencije za novinare u Briselu izjavio da NATO smatra nepouzdani moratorijum na razmeštanje raketa srednjeg i malog dometa koji je predložila Rusija. Ukoliko Rusija na proverljiv način uništi svoje projektile kojim su prekršili ovaj sporazum, onda nije pouzdano predlagati zabranu nečega što su već rasporedili, istakao je Stoltenberg. Generalni sekretar NATO-a, pritom navodi Reuters, misli na sporazum koji su postigli 1987. tadašnji sovjetski lider Mihail Gorbačov i američki Ronald Reagan. Izvor novosti i Sputnik.